tisuća ljudi došlo je na Dodger stadion kako bi podijelili karte za nadolazeću komemoraciju kralju popa, Michaelu Jacksonu, koji će u 17 sati biti pokopan na otmjenom losangeleškom groblju Forest Lawn u najužem obiteljskom krugu. Nakon toga ceremonija se nastavlja u Staples centru. 8700 karata besplatno se dijelilo preko interneta, a zainteresiranih je bilo više od 2 milijuna. I get this buzz on my phone and it says, you know, you won. I'm like, oh, it's mine! Unatoč tome, policija moli obožavatelje da ne dolaze bez karata jer će obližnje ceste biti blokirane satima unaprijed. There's not 11,000 people here. They can give us some tickets, then they'll be down like maybe 50 tickets, and then they can do the rest randomly. But they should have done this differently, because this is completely unfair. I think it's fair, because if the tickets was issued here at the Staples Center, you could imagine the people that have been here. U međuvremenu je donesena sudska odluka po kojoj će dva Jacksonu bliska odvjetnika preuzeti brigu o njegovom bogatstvu, koje se procjenjuje na oko $500 milijuna.